Serbian Throwdown, Wood 1, šipka 20 kg, 5 kg, 10 kg, ukupno 50. Znači 10 cm. Pet, 4, 3, 2, 1, kren. Ajman. Tri, 45.
Pustam gore hoda, nemoj čušiti. Šest minuta. Pet. Ajmo šest. Jedan. Ajmo. Aj pa odmor poslije, ajde. 8 minuta radiš. Završiš ove 4. 2. 3. 4. 5, 6. 6. 4, gotovo. Devet minuta. Još 9. Ajmo.
1, 2, ajmo. 3, 1, ustaj, ajde. 4, ajmo. Op. 5, 6, 6, 1, ajmo 2, 3, 4, 5, 6, 1, ajde. Prestan disat, ajmo. Ajde, kontinuitet ufat, ajmo. 2, 3, 4, 5, 6, 12 minuta, 5 krugova, ajmo štrim. Jedan, 2, tako, 3, 4, asa, ajmo, 5, 6, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jedan. Ajmo. Dva. Ajmo.
3, 4, 5, 6, ajmo, ajmo, ajmo. 3. 4. 5. 6. Ajde, eto ga, još 2 kruga, ajmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15 minuta, 20 sekundi. Jedan, 2, 3, 4, ajmo, 5, ajmo. 6, idemo, završavaj. Šest, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, ajde još ovo i još jedan, ajde, ajmo, ajde. Privuste noge ko da se radi, 3, ajmo. Tako, 4. 5, 6, ajmo. 5. 6. Ja bi sad naljutila, ajmo, imaš 18 i 15. Op, 1, ajmo. 2. Ajmo. 3. 4, 5, 'ajmo da bude ispod 20 minuta. 19. 6, ajmo. Ajde. Op. Ajmo, 1, 2, 3, 4, ajmo.
5, op, ajmo, 6, ajmo sad ovo, ispucaj ovo. Ajmo, nemoj sjediti sad, Blago. Mače, čekaj, ne čekat ćeš, poslije. Ajmo, 1. Ajmo, hop. 2. Ajmo, 3. Ajmo, 4. Ajmo, 5, 6. Ajmo. 5. Ajmo brzo dole. Op, 6. 2, 28, 63. To jest 20, 28.